Obeležavanje dana opštine Lučani posvećeno je boju u Rtarima koji se dogodio na današnji dan 1815. godine. Zbog toga je program proslave dana opštine započeo polaganje venaca na spomen obeleže na stradalima u boju protiv Turaka. U ratu sa Turcima, posle odlučujućeg i velikog boja na Ljubiću, kada su naše drage komšije Čačani razbile turske snage, ostaci razbijene vojske Turske su krenuli u povlačenje preko Dragačevskih krajeva. Izbor im se pokazao kao loš. Pravdoljubivi slobodarski narod Dragačeva u mestu Rtari dočekao je ostatke turske vojske i zadao im odlučujući udarac. Zbog toga je i 10. jun odabran da bude dan opštine Lučani. Svečanoj Akademiji Doma kulture u Lučanima prisustvovali su gosti iz Trebinja, Skoplja, predsednici susednih opština, predstavnici Vojske Srbije, Srpske pravoslavne crkve, odbornici, privrednici i građani Lučana. Za nepunih godinu i po dana u opštini Lučani je mnogo toga urađeno. Da ne nabrajam šta smo sve uradili, očekuje nas veliki i važan posao koji treba da završimo svi zajedno. Nadam se da je ovo početak kada svi zajedno treba da shvatimo da svi samo udruženim snagama možemo da uradimo puno toga na dobrobiti naše opštine. Da zaboravimo na sujete, da zaboravimo na surevnjivosti i netrpeljivosti, već da zbijemo redove i da krenemo da ozbiljno i marljivo radimo kako to najčešće ističe naš premijer. Dan opštine je prilika da se zaslužnim organizacijama i pojedincima dodele opštinska priznanja. Najveće opštinsko priznanje, Povelja 10. jun, dodeljena je književniku Nikoli Stojiću iz Guče za postignute rezultate u oblasti kulture i narodnog stvaralaštva. Plaketu 10. jun dobili su Zoran Pantelić iz Ljina za izuzetan doprinos na ublažavanju posledica poplava i drugim vrstama pomoći građanima opštine Lučani. Agropartner DO Lučani Krstac za postignute rezultate i posticaj proizvodnje jagodičastog voća i doprinos razvoju opštine. Radovan Radović iz Kraljeva za izuzetan doprinos u finansiranju i realizaciji više projekata u osnovnoj školi Vuk Karadžić Kaona. Priznanje 10. jun dobili su Natalija Darković iz Guče za izuzetne rezultate u oblasti humanitarnog rada, Milivoje Kukić iz Lisica za dugogodišnje izuzetno angažovanje i pokazivanje solidarnosti u oblasti pružanja usluga, Miroslav Radojičić iz Guče za izuzetne rezultate postignute u različitim oblastima života i rada, Radiša Raša Broćić iz Guče, privatni autoprevoznik, za izuzetno angažovanje na izgradnji infrastrukturnih objekata tokom svih vanrednih situacija u opštini. Ja želim pre svega da svima nama čestitam ovaj veliki praznik koji je vezan za veliki boj koji je održan posle 500 godina u ovim našim prostorima, kad su drumovi poželjeli Turaka, a Turaka više nije bio. Treba to upamtiti. Želim svako dobro i uspeh našem Dragačevu u daljem radu. U programu Svečane akademije učestvovali su i glumci Nebojša Ljubišić i Mladen Andrejević prikazom o nastajanju opštine Lučani, kao i vokalna solistkinja Nada Miletić. U okviru programa obeležavanja dana opštine priređene su i dve izložbe fotografija Lučani kroz vreme i opština Lučani danas.